Poštovani gledalci, pratite vesti. Moje ime je Danijela Gorčić. Premijer Aleksandar Vučić rekao je na konferenciji za novinare da je potvrđena vest da su dvoje srpskih državljana otetih u Libiji, Slađana Stanković i Jovica Stepić, ubijeni. Ahmed Abašir, koji blisko sarađuje sa Islamskom državom uz veliku materijalnu korist, je najodgovorniji za kidnapovanje Srba, kaže Vučić. Ono što je naša služba sa 100% sigurnošću mogla da potvrdi jeste da su naši državljani u Libiji stradali u vazdušnom udaru. SAD je bombardovala položaje Islamske države, naveo je Vučić na konferenciji za novinare. Premijer je uputio izraze najdubljeg saučešća porodicama poginulih i rekao da je ovo tužan dan za našu zemlju. Dodao je da će tela biti dopremljena u ponedeljak u kasnim popodnevnim satima. Ovo je prva ozbiljna talačka kriza sa kojom se Srbija suočila, kaže premijer, i dodaje da bi naši državljani bili spašeni da nije bilo bombardovanja. Vozač i službenik Srpske ambasade u Libiji Jovica Stepić i Slađana Stanković oteti su 28. novembra prošle godine. Zakon o potvrđivanju sporazuma sa NATO nije u suprotnosti sa Ustavom Republike Srbije, istakao je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić u autorskom tekstu za novosti, obrazlažući zašto je potpisao taj zakon. Zakonom se utvrđuje plan i program saradnje koji imaju savjetodavnu ulogu i obezbeđuju iskustvo i stručnost, a sačinjeni su u interesu Srbije i u saradnji sa Srbijom. Navodi Nikolić u tekstu i ističe da se odlučio da na ovaj način predoči javnosti svoje stavove i sljedećih razloga. Ne zato što postoji potreba da se opravdam, već zato što postoje brojne maliciozne i netačne informacije i interpretacije sporazuma koje želim da demantujem činjenicama i uklonim nedoumice. Srbija ima pripremljen sporazum u kojem su predviđene sve istovetne obaveze i prava za Rusko-Srpski humanitarni centar u Nišu, kao što ima i sa predstavnicima NATO koji se nađu na teritoriji Srbije, izjavio je predsjednik Srbije Sputniku. Ministar Aleksandar Vulin najavio je da će profilacija migranata po novim pravilima početi da se obavlja u punom obimu od ponedjeljka 22. februara i da je Srbija spremna za to. Ministar za rad, zapošljavanje, socijalna i boračka pitanja zamolio je javnost da vodi računa i ne prihvata svaku glasinu kao gotovu stvar, ukazujući na to da niko nije zatvorio granice, a da su juče svi pričali o tome. Granice nisu zatvorene, stvari normalno funkcionišu, proces zajedničke registracije će početi od ponedjeljka i tada će se na grčko-makedonskoj granici predstavnici svih zemalja koje su potpisale sporazum od Austrije do Makedonije vršiti profilaciju migranata u skladu sa sporazumom o 15 tačaka i sa pravilima koja će važiti od ponedjeljka, rekao je Vulin. Januarski računi za električnu energiju stižu sa zakašnjenjem na adrese potrošača, rok za plaćanje je 29. februar i potrošači koji do tog datuma plate račun stiču pravo na 5% popusta. Na računima će biti iskazana i RTV pretplata od 150 dinara, od čega 120 dinara pripada Radioteleviziji Srbije, a 30 Radioteleviziji Vojvodine. Na sajtu Elektroprivrede Srbije stoji obaveštenje da ovo preduzeće nije nadležno za oslobađanje od pretplate i potrošači se usmeravaju na sajtove ovih medijskih kuća. U efikasnoj akciji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova uhapšen je I.Š. 65 godina, koji se tereti da je od oštećenog zahtevao isplatu od 600.000 evra, dovodeći ga u zabludu da se protiv njega očekuje pokretanje krivičnog postupka za krivično delo koje oštećeni nije izvršio. Osumnjičeni je uhapšen na autoputu Batrovci-Beograd na području Rume u blizini motela u trenutku kada je od oštećenog primio prvu ratu dogovorenog novca u iznosu od 200.000 evra. Po nalogu nadležnog tužioca za IŠ je određeno zadržavanje do 48 časova. On će uz krivičnu prijavu za krivično delo iznude biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici.
U nedelju umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo uz uslove za slabu i kratkotrajnu kišu. Krajem dana i tokom noći razvedravanje, duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura 3, maksimalna dnevna 9 stepeni Celzijusa. U ponedeljak sunčano i veoma toplo, maksimalna temperatura do 20 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti. Hvala na pažnji.